Hvala kompaniji Esensi na pozivu i hvala kolegama na prihvatanju ovog termina. Nekoliko reći bit ću vrlo koncizno što se tiče mesta i uloge beta-glukana u terapiji kod atopičara. Da bi govorili uopšte o njihovom mestu i ulozi, potrebno je razlikovati nekoliko termina. Danas su svi alergični, svi imaju alergiju, pa čak i mala deca to spominju. I to je pojam koji označava svaki prekomerni, neuobičajeni imunski posredovan odgovor na alergen koji se ostvaruje uz posredstvo 4 tipa alergijske reakcije, 1, 2, 3 i 4. Atopijska bolest je genetski uslovljena sklonost imunskog sistema da na uobičajene, uglavnom neškodljive alergene iz spoljašnje sredine reaguje enormnom produkcijom imunoglobulina klase IgE. Klinički to se manifestuje kroz hronične ili rekurentno ponavljane inflamacije od strane nazalne sluznice, kada govorimo o alergijskom rinitisu, od strane konjuktiva, tada je reč o alergijskom konjuktivitisu, ovaj rinitis bio, a uglavnom se najčešće javlja udruženo i to je takozvani alergijski rinokonjuktivitis. Najčešće u smislu ozbiljnosti i težine za dijagnostiku i terapiju je alergijska astma, a kada je šokno tkivo koža, onda je to atopski dermatit. I na kraju ostaje atopijska konstitucija, gde postoji takođe nasledna sklonost ka nastanku bolesti, povećan rizik od razvoja iste, ali se najverovatnije ona nikada neće ispoljiti ako ne postoje okidači koji će do iste dovesti. Da li ćete se to desiti ili ne, zavisi od okruženja, od izloženosti infekcije, alergenima i tako dalje. Ovo je slikovit prikaz prethodnog slajda, znači na terapiji alergijske konstitucije postoji sklonost ka razvoju bolesti. Imunitet, to je sposobnost organizma da se brani od stranih agenasa kao i njihovih toksina. Ova funkcija se ostvaruje uz pomoć imunskog odgovora i imunskog sistema. Imunitet može da bude urođeni i stečeni, adaptivni. Vidite na slajdu koje su ćelije uključene u kontrolu urođenog imuniteta, a humoralni imunitet se ostvaruje uz pomoć humoralnog, odnosno celularnog imuniteta. Humoralni imunitet je ostvaren uz pomoć, zahvaljujući B-limfocitima, a celularni T-limfocitima. Zavisno da li će to biti te helper ili te citotoksični limfociti. Faktori koji utiču na imunitet, na prvom mestu stres. Znamo da je stres jedna univerzalna reakcija organizma na neki štetni agens. Od ishrane, fizičke aktivnosti, nije dobro biti ni neaktivan, ni pretrano fizički aktivan, nedostatak sna, hronične bolesti, brojni komorbiditeti i vulnerabilna grupa dece, vulnerabilna grupa pacijenata, uključujući decu, trudnice, starije osobe. Sve to se ispoljava, znamo sa kojim simptomima, vrlo često ti pacijenti prvo dođu kod nas, a ne kod pedijatra ili infektologa i neželjeni, dejstvo nije retko. Kako poboljšati imunni sistem? Mi kao narod, naš mentalitet je takav da treba uzimati za sve i svašta antibiotike. Pa se stvara dvostruko štetno dejstvo, između ostalog i nastanak rezistencije na iste. Infekcije mogu biti sezonski i perenijalne. Cilj je jačati imunitet u kontinuitetu s jedne strane i prevencija, odnosno negovanje zdravog načina života. Kako ćemo postići jačanje imuniteta? Upotrebom, primenom imunomodulatora. To je jedna široka grupa jedinjenja koja deluje na imunni sistem tako što ga dovodi u stanje optimalne aktivnosti
ili efektom imunosupresije ili efektom imunostimulacije. Jedna od tih grupa imunomodulatora su beta-glukani. Reč je o polisaharidima koji imaju jedinstveno svojstvo da pozitivno deluju u ljudskom organizmu na pojedine fiziološke funkcije. Nekada je ishrana bila zasnovana na upotrebi žitarica iz grupe zobi i ječma i ti ljudi su, iako su bili siromašni, iako su u lošim uslovima živeli, generalno bili zdravi zbog načina ishrane. Zatim različite vrste gljiva, bukovača, šitaki pečurke, alge, pekarski kvasac. To su najveći prirodni izvori beta-glukana. Generalno, to je heterogena grupa prirodnih polisaharida, sastoje se od monomera D-glukoze koji su međusobno povezani beta-glikozidnim vezama. Razlikujemo nekoliko vrsta beta-glukana, oni koji se nalaze u ćelijskom zidu bakterija, i to je oblik linarni 3,1 beta-glukan, ili u ćelijskom zidu gljiva, to je linearni 1,3 i 1,6 oblik beta-glukana. Njihova funkcija zavisi od strukture lanca, a samim tim i biološka aktivnost. Razlikujemo dva oblika, nerastvorni, 1,3 i 1,6, koji je jači, potentniji, i onaj koji je rastvorni, 1,3, odnosno 1,4. Šta beta-glukani čine? Oni stimulišu aktivnost ćelija urođenog imuniteta, povećavaju metaboličku i funkcionalnu aktivnost imunokompetentnih ćelija, povećavaju njihovu proliferaciju i samim tim diferencijaciju T i B limfocita. Spomenula sam već, B limfociti su odgovorni za humoralni imunitet, T limfociti, njihova diferencijacija ide u pravcu T helper limfocita i T citotoksičnih limfocita. Koji je mehanizam dejstva nerastvornog oblika? Ostvaruje se preko dektin 1 receptora, indukuje fagocitozu i eliminiše štetne agense, u prvom redu mikrobe. Samim tim, čestice beta-glukana pospešuju T limfocite tako što vrše njihovu diferencijaciju u TH1 liniju. TH1 linija je ona odgovorna za bolesti tipa granulomatoza. Poboljšavaju aktivnost citotoksičnih T limfocita, oni ubijaju bez ikakve pomoći. Ne treba im pomoć nekog drugog agensa. Diferencijacija T limfocita se dešava u timusu, u pravcu TH1 linije ili TH2 linije. Da bi imunni sistem bio kompetentan, ovo je ključna stvar, TH1 i TH2 linija moraju da su u ravnoteži. Kad postoji dominacija TH2 linije, imamo atopijske bolesti. Mehanizam dejstva rastvornog oblika se ostvaruje preko CR3 receptora i on je imunološki posredovan sistemom komplementa. Indikacije, na prvom mestu jačanje svih imunoloških funkcija, poboljšava se otpornost organizma, kako kod zdravih, tako i kod rekonvalescenata, deluje na bakterijske i na virusne infekcije i pojačava, eliminiše efekat koji nastaje usled stresa, umora, loše, neadekvatne, neredovne ishrane, iscrpljenosti, nedostatka sna. Sledećih nekoliko slajdova odnose se na kliničke studije. To su dve nezavisne, randomizirane, duplo slepe, placebom kontrolisane, koje su pokazale efikasnost u redukciji epizoda infekcija tokom zimskih meseci. Preporuka za upotrebu imunobeta preparata je 3 meseca u sezoni godišnje. Empirijski, idealno bi bilo koristiti tokom onih meseci koji u svom imenu imaju slovo R. Imunomodulatorni efekat se ostvaruje prevencijom infekcija i redukcijom inflamatornog procesa.
Sledeća studija dokazuje da u sezoni ambrozije, sada nema ambrozije, ona se javlja u julu, avgustu, septembru mesecu, ali postoji druga grupa polena, polen i trava. Oni pokazuju ukrštenu reakciju sa polenima korova i samim tim dovode do redukcije alergijskih simptoma, ali nemaju efekat na smanjenje specifičnog imunoglobulina klase IgE. Također je dokazano da osobe koje imaju alergijski rinitis ili senzibilizaciju na polen masline imaju smanjenje ključnih proinflamatornih medijatora, interleukin 4 i 5 i broja eozinofila. Eozinofili su nosioci 20 proinflamatornih medijatora, povećavaju interleukin broj 12, a nepromenjen je interferon. Znači, zaključak je bio da je preporuka da to bude dodatak standardnoj terapiji. Sabo i grupa autora su dokazali da ima efekta i u terapiji alergijskog konjuktivita, olakšava simptome kod astme tako što povećava produkciju interleukina 10 i za kolege koje se bave dečijom populacijom, on je efikasan u suzbijanju i poboljšanju infekcija gornjih disanih puteva. Postoje dva oblika imunobeta. Imunobeta sirup, to je prirodni polisaharid koji je izolovan iz bukovače i koji u svom sastavu ima C vitamin i ima cink. Na slajdu možete taksativno da vidite koji su benefiti od primene vitamina C. Imunobeta sirup ima 145 mg beta-d-glukana, 50 mg vitamina C i 3,8 mg cinka. Doziranje 1 ml na 5 kg telesne težine. Postoje i imunobeta kapsule koje imaju isti sastav i također kao na onom slajdu što sam navela šta je benefit od C vitamina, ovo je efekat primene cinka kod atopijskih oboljenja. Moram da naglasim da je cink imunokompetentni element kod atopijskih bolesti nego što je sam C vitamin. Doziranje kod starih od 7 godina jedna kapsula dnevno. Međutim, u akutnoj fazi preporuka je u jednoj dozi uzeti prva 3 dana po 2 kapsule i dalje nastaviti jednu kapsulu dnevno. Pošto je danas godišnjica od strašnog suda i uopšte ovo proleće godišnjica od Milosrdnog anđela, Novi Sad je omladinska prestonica Evrope, ovo je jedan od simbola Beograda koji se ponovo uzdigao kao ptica Feniks. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, a imala sam utisak da ste pažljivi. Izvinite ako sam malo bila koncizna, ali smo kasno saznali za promenu termina. Prijatno! Thank you.